Projekat pod nazivom Rumunija-Srbija, zajednička inicijativa protiv raka u pograničnom regionu, poboljšanje dijagnostike i lečenje malignih tumora, RORS 193, sufinansiran je iz IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Povodom promene zakona o protivpožarnoj zaštiti, u obavezi smo bili da usaglasimo projekat sa novim zakonom. Ta činjenica je usporila radove. Pored toga, radovi će biti završeni u predviđenom roku i to sredinom 2021. godine. Svi instalacioni radovi obuhvataju sledeće: razvod medicinskih gasova, razvod električne energije, vodovodne instalacije. Od ostalih radova istakli bismo ugradnju fasadne stolarije i svih spoljnih zemljanih radova, a u toku su radovi na instalaciji opreme za klimatizaciju i ventilaciju, kao i ugradnja liftova. Vodeći partner na projektu je Opšta bolnica Požarevac.